بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Sunan Tirmizi, još jedan ciklus predavanja iz ove hadijske zbirke. Ovaj put posebno osvrt na vjerodostojnost svakoga lanca prenosilaca, odnosno svakoga hadisa pona osobe. I još spomen nekih riječi kao dodatak na ono što je prije bilo rečeno. Uglavnom, ovo je bio veliki islamski učenjak. Imam i u tevhidu, i u tefsiru, i u fiku, i tako dalje. Pa, ovdje 520. rivajet iz ove zbirke od Salima, a on od svoga oca, radijallahu anhu, on od vjerovjesnika, sallallahu alaihi ve sellem, da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem poslije džume bi klanjao ili da je klanjao dva rekata. Poslije znači salatul džuma. I ovo je poznato i vjerodostojno. Dalje ima još jedan rivajt od Ibn Omara da je on nakon što bi klanjao džumu odlazio kući i klanjao dva rekata, kazao je kako je činio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem to isto, jel? I ovo isto ocjenjeno kao sahih. Dalje od Ebu Hurajra sljedeći rivajt koji je kazao da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao, to jeste on prenosi od njega da je rekao ko od vas bude, to jeste htio klanjati poslije džume, neka klanja četiri rekata. I ovo je znači isto vjerodostojno. Pa ima ono mišljenje da ako bi čovjek ostao u mesdžidu da klanja četiri rekata i da dočeka tu jeli ikindiju, a ko ode kući da negdje kući znači klanja dva rekata na fila, jel to ima fetva ta bazirana na svim ovim rivajetima, jel? A onda ima još neki dodataka koje su slabe ili izmišljotine i tako dalje, onda što neko uradi ne zna se da li možda naklanjava nešto što nije prije stigao klanjati ili nešto slično. Dalje. Onda iz naslova o onome koji stigne na jedan rekat džume, reksimo po jednom brojanju, 372. naslov, ovi su drugi podijeli drugčije, pa kod njih, znači, po poglavljima, jeli, 25. ali sve stoji, jedino je razlika ovdje u jednom broju rivajeta, znači kako su ih označili, inače svi su tu spomenuti, nego neko, znači, ako ima identičan, znači, tekst, a drugi lanac prenosilaca, ne obilježava ga drugim brojem, to je jedino, jeli. Pa ovdje od Ebu Hurajre radijallahu anhu, on od vjerovjesnika, sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao, ko stigne na jedan rekat namaza, stigao je na namaz. I ovo je, znači, isto sahih, ovo isto vjerodostojno. Dalje o podnevnom odmoru petkom od Sehla ibn Sada radijallahu anhu koji je kazao, mi smo u vrijeme Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem ručali i odmarali se samo poslije džume. Znači ima i to, ima odmor inače poslije džume ili poslije podne namaza, to jest u tome vremenu, ali može se spavati i prije i poslije, tako dalje. I ovo se preporučuje. Ono kao kajlula jel, i tako dalje. Onda sljedeće poglavlje, kome je pet, ko to jeste kome se petkom zadrijema, neka se premjesti na drugo mjesto. Znači imamo savjete za svaki detalj, jel? Znači da ne bi zaspao hodanjem ili možda će biti ili hladnije ili toplije ili malo manje zagušljivo i tako dalje, pa onda da čovjek isto sluša, da ne zaspe ili da ne drijema, a treba da dođe spreman na džumu. Ovdje rivajet od Ibn Omara, on od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, da je rekao ukoliko se nekom od vas petkom zadrijema, neka se sa toga premjesti na drugo mjesto. I ovdje
kad se spomene petkom, to nije znači samo dan petak, nego ono dok je džuma i dok je hutba, pa da se malo pomjeri, jel? Se prodrma, znači malo. Ovo je isto ocjeno kao Hasan i ovo je znači dobar rivajet. Dalje, o putovanju petkom. Za ovo hadis od Ibn Abasa, radijallahu anhu, koji je kazao, jer vjesnik sallallahu alejhi ve sellem je poslao Abdullaha ibn Ravahu na čelu jednog odreda. To se desilo u petak, njegovi saputnici su rano ujutro krenuli na put, a Abdullah ibn Ravaha reče, ja ću malo izostati da sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem klanjam džumu, a potom ću im se pridružiti. Pošto je klanjao sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem, on ga ugleda i reče mu, šta je tebe spriječilo da jutros otputuješ sa tvojim saputnicima, želio sam da sa tobom klanjam, a poslije toga da im se pridružim, reče on. A vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem će na to, kada bi podijelio sve što je na zemlji, ne možeš dostići vrijednost njihovog ranoga odlaska. Što se tiče pohoda, jel, izlaska za džihad i za borbu, to je tako, a isto onaj ko petkom puti oslobođen je džume, jel. Što se tiče ovoga rivajeta, on je daif, ali je, znači ovo zabilježeno još i kod Ahmeda, onda ima i kod Bejhekija, ima sa nekim slabim rivajetima ovo. Ima još potvrde, iako ovo znači slabo, učenjaci govore, dokazano je znači ako Muhammed sa selem nešto naredi, ako se da naredba, ako dobije neko zadatak, da odmah to čini, jel? Koliko god može, jel? A što se tiče putovanja, ako čovjek putuje petkom ili mora da putuje, znači klanja samo namaz podne i nije to nikakav problem, jel? Ne opada mu ništa nagrada i to, jel? Ovdje se moralo putovati. Tako, iako je znači slab rivaj, to je tako. I još Ebu Isa kaže, to jest imam Tirmizi, da ovaj hadis poznat samo u ovoj formi. On sam znači zna te ravije i to, ali spominje zato što je tekst inače potvrđen i kuranskim ajetima, jel? Kada Muhammed sa sve naredi, to se izvršava, to se radi, ne koristi se džihad i tako da. Ovo sve bili neki prelazni momenti. Znači, iako je Abdullah ibn Ravaha jedan od poznatih muslimana, kad je ono najvruće bilo, samo je on mogao da posti na putovanju, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem izdrži. Onda je bio i poznati pjesnik, a to su islam i takako cijeni. Poezijom je branio islama, napadao kafira, onda normalno i džihadom i borbom, jer on pada kao šehid u bici, jel? Zajedno sa Džaferom i sa Zaidom, radijallahu anhum i tako dalje, jel? A onda što se tiče izlaska i jutarnji pohod je isto vrijedniji nego klanjanje džume i tako dalje. Mada se ne ostavlja ništa ovdje, ne odbija se, ne odbaci vas jedan jeli, obred ili drugog, ali to kad šta iskrsne, jel? Isto ima ono čije je vrijeme nastalo, to onda najbitnije, najvažnije da se uradi. Jel? Kad dođe vrijeme namaza, onda se namaz taj mora klanjati. Jel? Dalje sljedeći rivajet od Bera radijallahu anhu koji je kazao da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao muslimanima je dužnost da se petkom okupaju, neka se svak od vas namiriše mirisom koji koristi njegova porodica, ukoliko ne bude imao mirisa, voda mu je miris. To jeste, voda će sprat sve, jel? I što se tiče ovoga, ovo isto daif, ali potvrđeno je drugim hadisima. Tako je ovaj slab lanac prenosilaca, ne da nije opasan, nego tekst, znači, neće otići nikom u zabludu radi ovoga. Ovo je, znači, tačno. Što se tiče ovoga, preporučeno, jeli, obaveza je bila, pa je kasnije derogirana. Obaveza jeste opet za one koji će biti u tome stanju, znači ako bi se opet nakon neko znoju i to prlja, pa onda da ima drugu odjeću, pa se očisti. Miris isto može, nema muški i ženski, rekli smo, u islamu nema razlike među muškog i ženskog mirisa. Tačno je da muškarci ne smiju da ponašaju žene, žene ne smiju da ponašaju muškarca, ali muški i ženski miris nema, to je šta ko voli. Osim što ima u nekim ono, situacijama spomenuto da ženski miris on ostavlja traga, muški nema traga. Znači, neće muškarci koristiti ono što je obojeno šafranom i to, a žene mogu. Znači, ono vidi se, ali nema mirisa. To jeste kad se vadi negdje izlazi. A muškarci, da ne ostavlja trag na odjeći, taj miris niti na onim, jeli, na rukama ili negdje, ali da se osjeti miris, jel? Ali to je samo trag, taj šafran, nije problem ako se vidi na kosi ili na bradi miris, jer bi se vidjelo tako i kod muslimana i Muhammedu s.a.v. bi Ajša isto tako stavila, ostao bi trag, ali ne smeta to, nije to ta vrsta mirisa, nije to od šafrana i to, jel?
Pa ovo ima znači dosta detalja, ja sam o tome alhamdulillah već govorio i objasnio tako da idem samo dalje. Onda ima još jedna rivajet od Jezida ibn Ebi Zija da slično prethodnom hadisu, ali i ovo je znači ocjeno kao daif, iako smatra Ebu Isa, to jest imam Tirmizi da je to jačega, ali kažem potvrde su tu jasne, ovo još bilježi isto ima Ahmed. Ovo imamo znači iz drugih hadisa da je to tako, jel? Potvrđeno čak i da se obuče najbolja odjeća što ima čovjek, jel, ako može i da koristi još usto i misvak i tako dalje. Tako da je ogromna vrijednost ove zbirke, znači ako bi se gledao onaj rivajt po rivajt, ima i slabih, jel? Ali kad pogledaš znači potvrdu u drugim hadijskim zbirkama i kad pogledaš da za taj isti tekst ima potvrda kod imama Tirmizije kao što ima već spomenuta ili će doći još sljedećim rivajtima, onda vidiš da je ovo mnogo vrijednije nego procenat znači ovih slabih rivajeta. Znači ti slabi rivajeti imaju potvrdu tekstom, jel? Skoro znači, evo do sad skoro 100%, znači. Onda odali je da je kazao sunet je da na Bajram ideš pješke i da nešto pojedeš prije nego li izađeš, to jeste iz kuće. Ovo je znači poglavlje o Bajramima, o dva ida, jel, o dva praznika što imaju muslimani. I ovo isto ocjenjeno kao daif, iako kaže Ebu Isa, to jeste imam Tirmizi da je hasan, učenjaci kažu da je ovo daif, znači lanac prenosilaca, ali opet, rekli smo, ima potvrda za ovo. Nije zabranjeno ići ni jahajući, ali pješke da se ode, da se vrati drugim putem i da se nešto pojede. Imamo druge hadise koji to potvrđuju, jel, tako da nema problema. I evo zašto je bitno da to zabilježi. On je znači slušao i učio od učenjaka svoga vremena, između ostalog od imama Buhari, on je od njega mogao sve te stvari čuti, samo što oni nisu on uzimali jedno od drugi, jel? Ono samo zapiše jedan hadis od, da ga smatra, znači da pokaže on vjerodostojan, jel? A inače nisu jedno od drugih daj vamo sve sa hadise što imaš, evo ja tebi sad da zbirke bi bile, znači mnogo veće, nije potrebe bilo za tim, jel? Tiče ovoga imamo znači sljedeći onda rivajt, jer ovo vamo je kako sam rekao, iako je slab rivajt, potvrđeno je drugim taj tekst, a onda od Ibn Omera da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr i Omer su Bajram namaze klanjali prije hutbe, a potom bi hutbu održali. I ovo je ocjeno kao sahih i ovo je vjerodostojno isto. Dalje. O tome da se Bajram namaze klanjaju bez ezana i ikameta. Pa hadis od Džabira radijallahu anhu da je rekao sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve sellem sam više puta Bajram je klanjao bez ezana i bez ikameta. I to isto tačno je, ovo isto vjerodostojno, jer potvrđeno brojnim hadisima i hadijskim zbirkama i tako dalje. Dalje o učenju na dva bajrama. To ono što je došlo što se tiče kirajeta, to jest učenja na namazu, ali posle sure Al-Fatiha, ali to je zacrtano i obavezno, jel, na svakom rekatu. Pa ovdje onda od Numana ibn Bešira radijallahu anhu koji je kazao vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na bajramima i džumi, to jeste namazu, učio sebi hisme rabbike el ala i hel etake hadith el gašije, to jeste suru el ala i suru gašije. Što tiče ovoga, isto ocjenjeno kao sahih, jel? Onda još jedan ima ovdje rivajet od Ebu Vakida i Lejfija da je on upitan šta je Allahov poslanik sa osam učio na Ramazanskom i Kurban Bajramu, pa je kazao učio je Kaf, val Kur'an i Međin, to jeste suru Kaf i Vaktarebeti sa'atu van šakal kamer, to jeste suru Al-Kamer. A Ebu Isa kaže, ovaj hadis je hasanun sahih. I ovo se spominje u drugim hadijskim zbirkama, ovo je
Sjedi rodostojno, Allah najbolje zna, jel? Da, sahih ocjenjeno i ovo jest. Dalje onda još jedan rivajet ovdje ima od Demra ibn Seida sa ovim senedom, normalno ima potpuno sened tu, slično kaže prethodnom hadisu i to je ocjenjeno kao sahih i ovo je sve vjerodostojno, jel? Može se i nešto drugo učiti, ali evo, to je ono što se prenosi da juče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Pa recimo da se iste dužine uči, jel? Ili sura otprilike ili toliko stranica, jel? Ako ne zna čovjek ove sure ili ne mora se svaki put jel učiti to, jel? Onda o tekbirima u dva bajrama od Kethira ibn Abdillah od svoga oca, od svoga djeda, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem u dva bajrama izgovarao 7 tekbira pri učenju na prvom i 5 tekbira pri učenju na drugom rekatu. Ovo isto ocjeno kao Hasan. Tako to jeste, jel tako se to radi. Ovo sam u više navrata da u detalje objašnjavao šta, kako, kada, pošto je to već završeno sada. Samo da ovdje potvrdim, jel, te rivajete. I ono gdje je slabo da kažem, gdje se nalazi, pa da to vidimo kako tekstovi pojačavaju, kako ima u drugim zbirkama to. I onda nije čudo što je Imam Tirmidzi to stavio, nije da onda nije znao ravije ili da nije znao cijent, nego zato što zna da ima drugi lanac koji je vjerodostan i kod drugih muhadisa. Alhamdulillah. Dalje, nema namaza, to jeste nikakvog namaza ni prije, ani poslije Bajrama. Poslije Bajrama namaza nema. To jeste salatu Eid, jel? Onda od Ibn Abasa da bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na dan Ramazanskog Bajrama izašao i klanjao 2 rekata, to jeste Bajramskog namaza, on ni prije ni poslije njih ne bi ništa drugo klanjao. Ovo se klanjalo vani, jel, na Musali, i ovo isto vjerodostojno, isto sahih, jel. Dalje onda od Ibn Omera se prenosi da bi on izašao na Bajram, a ni prije ni poslije Bajramskog namaza ne bi ništa klanjao, ističući da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem tako radio. I ovo isto Hasan, ovo isto dobar hadis, u pravom smislu riječi jeste, znači hadis, ovo još bilježi Ahmedi, tako dalje. I Hakim smatra vjerodostojnim, isto tako i Vehebi, to su poznati islamski učenjaci, isto mu hadis, jel, vrhunski. Dalje, sljedeće poglavlje. O izlasku žena na Bajram namaze od Umu Atije radijallahu anha kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na Bajram izvodio djevojke, djevojčice, čak i one djevojke koje nikako ne izlaze iz kuća i žene koje su pod menzesom. Žene pod menzesom ne bi ulazile na musalu, to jeste mjesto gdje se klanja, a prisustvovale su dobi muslimana. Jedna od njih je rekla, Allaho poslaniče, ukoliko neka od nas ne bude imala ogrtača, on će na to neka joj pozajmi njena sestra od svojih ogrtača. Neka joj pozajmi, znači, džilbab. I tako dalje. I iz ovoga se isto vidi da to nije nešto što pokriva lice, ovaj džilbab, jer se ne može klanjati pokrivenog lica i sa rukavicama. Imamo posebno hadise zato što tiče ovoga, ovo ocjeno kao sahih isto, jel? A ima i brojni drugim hadijskim zbirkama, svakako. Onda ima od Umu Atije još jedan lanac prenoslaca posle nje, znači slično prethodnom hadisu, i to isto ocjeno kao sahih. Onda sljedeće poglavlje od Ebu Hurajre radijallahu anhu koji je kazao, ukoliko bi Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem na
Bajram otišao jednim, vraćao bi se drugim putem. Evo vidimo i ovdje potvrda, zato što sam malo prije rekao, ovo isto sahih. Dalje. Ovo je preporuka ko može da uradi. Dalje o jelu prije izlaska na ramazanski bajram. Kaže ovdje od Abdullah ibn Buraydan od svog oca da je kazao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne bi izašao na dan ramazanskog bajrama dok nešto ne bi pojeo, niti bi išta na dan kurbanskog bajrama, to jeste jeo dok ga ne bi klanjao. Tako da evo ovdje ono što je malo prije prenošeno u jednom od slabih rivajeta, evo ovdje ima potvrda za to ovaj Hasan, jel? Mada nije ovo ništa znači obavezno. Ako čovjek osjeća potrebu da nešto pojede, nek jede, ako osjeća potrebu da nije gladan, nek ne jede, jel? Nema problema za to, jel? Jer imamo druge one rivajete gdje čovjek ne klanja ono gladan toliko da mu odvraća pažnju, nego ne mora svaki put obrok biti dovoljno, recimo, zaloga ili gutlja i nečega i tako da. I bit će čovjek u lakšoj situaciji nego prije toga jednog, dva ili tri gutlja, jel? Pa evo vidimo kako je ovo bitno i kako je ovo poredao, onda imam Tirmizi. Tamo gdje ima i slab lanac prenosilaca, on to zabilježi, onda zato za svaki taj dio u tekstu ima evo drugi hadis koji je vjerodostojan i tako dalje. I tako je ovo ocjeno kao Hasan, jel? Onda još jedan rivajt ima od Enesa radijallahu anhu da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem na dan ramazanskog bajrama, znači ujutro prije nego li izađe na musalu, pojelo nekoliko hurmi. Znači evo vidimo da ima i to. I ovo je ocijenjeno kao sahih, znači ovo isto potvrđeno. Onda to je što se tiče ove jedne zbirke, ova knjiga se znači završava ovdje. I zbog toga ću ja ovdje završiti ovaj kraći ders, pa nastavak onda gdje sam stao sljedeći put, inša Allah. Subhanak Allahumma bihamdik, ašhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.